Predsjednik SDS-a Mladen Bosić optužio je vlast u Srpskoj da iznosi neistine o tome da takozvani Savez za promjene ne dozvoljava isplatu ruskog duga Republici Srpskoj. Bosićeva izjava potpuno je suprotna od stava Mirka Šarovića da neće dozvoliti da ruski novac stigne u budžet Republike Srpske. I to nije jedina izjava iz SDS-a koja se kosi sa Bosićevim stavom. Posljednja u nizu laži od strane vrha SNSD-a kako stoji u saopštenju SDS-a je da takozvani Savez za promjene ne dozvoljava isplatu para od ruskog duga Republici Srpskoj. Navode da niko od njih u organima BiH nije raspravljao niti na bilo koji drugi način donosio odluke o raspodjeli ili blokadi sredstava, stoji u pismu. Bosić je juče optužio i novinare da su izmislili Šarovićevu izjavu. Čitava ova priča je jedna konstrukcija i čista laž. Znači, SDS želi da se dođe do tih para i da te pare budu podijeljene onako kako je to po zakonu. U budžet Republike Srpske ono što pripada Republike Srpske. Ovako je, međutim, govorio Mirko Šarović prije dva dana. Dug prema Rusiji. I to je pitanje ko će da dijeli para. Da budem potpuno otvoren, ja mislim da ovoj aktualnoj vlasti na bilo koji način ne treba dozvoliti da oni budu ti koji će da dijele taj novac. Šarović je juče i potvrdio taj stav i njegovo mišljenje ponovio SDS-ov poslanik u parlamentu Srpske Miladin Stanić. Ali neće bilo ko iz vlade Republike Srpske da dijeli ova sredstva. Pa zašto smo mi ovdje u savjetu ministara? Mi iz SDS-a smatramo da sadašnjoj vladi svakako ne treba dopustiti da raspolaži sa tim novcem. Kad oni kažu kako će opravdati ta sredstva, onda možemo normalno ravnopravno sjesti i razgovarati i o načinu utroška tih sredstava koji očekujemo da dođu iz Ruske federacije. Šarović danas nije bio dostupan za komentar o otvorenom pismu koje je SDS uputio medijima, ali ni komentar o tome ko u ovom trenutku vodi politiku SDS-a. Drugi predstavnik takozvanog Saveza za promjene Mladen Ivanić naveo je danas da se nada da unutrašnji politički sukobi neće ugroziti više nego korektnu ponudu Rusije, te da će Republika Srpska dobiti svoju trećinu koja joj pripada i da o tome nema potrebe da bilo ko više razgovara. Hoću da kažem da treba izbjeći sve političke igre domaće povodom ponude Ministarstva financija Rusije da se klinički dug isplati u gotovini. To je izuzetno vrijedna ponuda i nju ne treba ugrožavati bespotrebnim unutrašnjim političkim prepucavanjima. Vlada Federacije BiH još nije dala odgovor na ponudu Rusije da u gotovini izmiri klinički dug, saopštilo je Ministarstvo financija i trezora BiH. Tek kada obje vlade dostave svoj stav, ministarstvo će preduzeti procedure vezane za isplatu.